strelac malo priređenjeg pogotka, rukometaš sa brojem 8, Bošnjak. Bošnjak koji je zamijenio Borasa tamo na liniji, 6 metara u izviđaču, eto, postigao pogodak. Otvorilo se sve, sada ajdemo buku, kako povlačenje sa leđa, ovo bi trebala biti kazna za 2 minuta, sasvim sigurna. Sigurno, rukometaš sa brojem 25, bio je vrlo neoprezan, riječ je o Iliću. Eto, Ilić je drugi isključen igrač u ekipi Ljubuškog. Drugi put Goražd u ovom susjetu ima prednost igrača više, prvi put nismo baš dobro riješili tu situaciju. Mandarić preneseno zajedno na Bukvu, nije se usudio ući Bukva, vraća za Mandarića, ide Bukva sada na drugog kružnog, Mandarić, Fidahić, šteta što se nije brže oslobodio te lopte, bio je tamo sam Delić na desnoj strani napada Goražda. Sada za Bukvu, Bukva prenosi igrača za Jovića, sudije su oduzela tu loptu, šteta, ponovo nismo realizovali akciju sa igračem na više. Evo Dominikovića, odmorio se malo, vraća se on na teren umjesto Matića. Zaspali smo u odbrani, zaspali, ljuti golman Goražda sa razlogom, 13-13, prilično naivno primljen pogodak. Ponovo Bošnjak koji se izvukao tamo na krilo. Bošnjak sada sa 2 pogotka, vraća izviđač u egal, rezultat je 13-13, ponovo smo primili gol sa igračem više. Očigledna stvar samo koncentracije. Evo Grbića ponovo na terenu. Fidahić je povučen, Grbić ide odmah u kontakt, lijepo preigravanje za Bajina, odbranio Kesić, ali bit će nastavak napada za ekipu Goražda. Delić, odbrana Kesića, ali sada imamo i mi malo sreće, odbila se lopta u ruke naših rukometaša, međutim sudije pokazuju da je bio prekršaj, šteta, Kvesić sa 4 odbrane, ali 2 vezane. Sada vraća izviđaču priliku da ponovo pobedim i ponovo nismo postali gol sa igračem više. Treba sada čvrsto odigrati odbranu, iskoristiti taj višak na terenu, ako ništa se ne primi pogodak, izlaze naši na 9 metara, Bošnjak se tamo ponovo ubacuje na liniju 6 metara, Paponja, a rekao bih više tu da prenosi lopte. U igri je sada i Herceg na poziciji organizatora igre. Evo sada pogriješio su domaći, prilika iz kontre za ekipu Goražda, Bukva. Lijepo je Bukva sve uradio, pogodio, Bukva njegov treći pogodak, Bukva donosi ponovo prednost ekipi Goražda, rezultat je 14-13, zaista se igra brzo. Kompletna ekipa izviđača, Martić zauzeo mjesto na poziciju organizatora igre, nije zadovoljan na terenu njegovim učinkom, to je sasvim sigurno, Papanja sada nije došao do te lopte, Herceg pa više na pamet bacio tu loptu i evo nove prilike da Goražde poveća svoju prednost. Evo prilike da Goražde poveća svoju prednost, vodimo 14-15, Grbić ide u napad, Mandarić zauzeo svoju prirodnu poziciju, sada na njega izlazi Martić. Igra izviđač odbranu 5-1, nešto agresivnija sada odbrana domaćih, lijepo se Bajin okrenuo, ali sudije su vidjeli tu prekršaj, šteta oduzeta, lopta rukometašima Goražda na drugoj strani, imali neke brze akcije, mi smo uspjeli postaviti odbranu, bit će to miran napad, a onda zaspao malo na krilo, ovamo Jović, srećom Papanja nije iskoristio, pogodio je prečku, mora Jović biti oprezniji u odbrani, dozvolio je igraču koji je čuvao jednostavno da dođe lagano u priliku za šut, ali ono što je najvažnije za Goražda je da je i dalje 14-13, da Goražda ima prednost. Grbić, odlučio Grbić uzeti stvari u svoje ruke, postići 6. pogodak, Grbić njegov 6. pogodak za 15-13, na drugoj strani Dominiković. Dominiković, ovo smo toliko puta vidjeli u ovom susretu večeras. Rezultat je 15-14. Ima razloga Nervin Dijana da se ljuti. Zaista premalo pažnje naši
posvećuju najboljem strijelcu ekipe, izvođača, postigao nam je dosta pogodaka, pa nije sa 9, već sa 10 metara, vidio ste, ima precizan, silovit šut, bit će time out, Mervin Djana sa klupe ekipe Goraž da koristi to svoje pravo. Mislim da on prije svega rezultatom može biti zadovoljan. S druge strane, ima tu prostora sigurno da Goražde popravi igru u odbrani, ali izviđač je vrlo nezgodna ekipa, igraju jedan rukomet sa brzim protokom lopte. Rekao sam da su oni jedna od onih ekipa koje, rijetkih ekipa koje su uspjele Sarajevskoj Bosni nanijeti poraz u Sarajevu, naravno bilo je to u prošloj sezoni, ali ekipa izviđača nikada previše ne mijenja kada je riječ o svom sastavu. Uglavnom su to momci koji su uvijek na okupu, Dominikovića su uspjeli zadržati, iako je riječ sigurno o velikom potencijalu, kapacitetu. Pokazao to sa ovih 7 pogodaka u prvom poluvremenu. U samoj smo završnici prvog dijela susreta, tamo se ponovo ukazuje pomoć Grbiću, očigledno nije ta povreda do kraja sanirana, ali Grbić je stisnuo zube, odlučio pomoći svojim saigračima i nadamo se da će Grbić biti tu na raspolaganju u drugom poluvremenu, jer očigledno je on jedan od onih koji su raspoloženi, a s druge strane spomenimo i Ajdina Buku koji je zamijenio Bezdroba na poziciji lijevog krila. Ajdin Vukova donio dosta svježine u igru, vidjeli smo za razliku od Vestrova, dosta često se ubacio tamo na drugog kružnog, unosi pometnju u odbranu ekipe izviđača i eto Ajdin Vukova dobio sada solidnu minutažu. Grbić na terenu sa onim fasterom na nosu, Jović oslobodio se Jović svojih čuvara, bio je to prekršaj, pod prekršajem je šutirao, nema pogotka. Mandarić uglavnom razigravao svoje saigrače, Grbić ovoga puta od bloka, ali bit će napad za ekipu Goražda, nastavak napada, korner, Bukva je kod te lopte. Bajin, odlično se okrenuo, Bajin pogodio, treći pogodak Bajina, plus 2 za Goražda u samoj završnici, rezultat je 16-14. Sada bi bilo dobro da naši uspiju odbraniti ovaj napad. Prvi dio prvog poluvremena pripao izviđaču, drugi dio u potpunosti pripao ekipi Goražda. Pokušava Herceg sada organizovati jedan dobar napad ekipe izviđača. Ilić ide to dosta teško, iz teške situacije Ilić odbrana Šehovića, njegova treća uspješna intervencija. Odlično, sada je funkcionisala odbrana ekipe Goražda i evo prilike da se možda i poveća ova prednost. Najveća prednost ekipe Goražda je upravo bila plus 2, s druge strane sjetimo se izviđač je imao plus 3. Igra se brz, dinamičan, rukomet bez previše prekršaja, Mandarić neće gol od stative, gol out, evo prilike za kontru, Ilić na drugu stranu. Od bloka završava to u korneru. Dobro je, zatvorili smo sve to. Odlično, sada funkcioniše odbrana ekipe Goražda i rekao sam, čim je Goražda nametnuo svoj način igranja, posebno u odbrani, došlo se do rezultata, pa možda i pomalo neočekivano Goražda u prvom poluvremenu ima tih plus 2, rezultat je 16-14, sada jedan period kada nema pogodaka ni na jednoj ni na drugoj strani. Ilić, brani Šehović, eto u samoj završnici ovog susreta razbranio se i Šehović, ostaje tih 16-14, odnosno to je Džananović na golu ekipe Goražda. Mandarić, ponovo lijepo preigranje za Bajina, došao je Bajin do te lopte, Delić ispada mu, hoće li šutirati rukometaši Goražda, hoće, ali golmani su sada ti koji su došli u prvi plan, Kvesić, njegova peta odbrana, ide ta lopta u kontru, međutim nema dovoljno vremena, iz daljine pokušaja se iznenadi golman Goražda, nije uspjelo. Na kraju prvih 30 minuta u Ljubuškom Goražda kod izviđača vodi rezultatom 16-14. Poštovani gledalci, javit ćemo se početkom drugog poluvremena.